Fudbalski klub Spartak Ždrepčeva krv sezonu nastavlja sa igračkim pojačanjima. Ugovor su sa subotičkim klubom potpisali Nemanja Krsmanović, Marko Kerkez, Ilija Martinović i Stefan Tomović. Samo bih želeo se zahvalim Fudbalskom klubu Spartak na ukazanom poverenju i mislim da ćemo zajedno da ostvarimo zacrtan uspeh. I nadam se da ćemo doći do ostvarenja našeg cilja, a to je pre svega play-off, pa za naredne ćemo vidjeti možda i Liga Evrope. Ali jako se radujem ovom izazovu, zato što znam koliko je Liga jaka i kakvi se transferi prave ovdje i koliko ima renomea ova Liga po Evropi i svijetu. Želeo bih prvo da zahvalim Fudbalskom klubu Spartak, svim ljudima u klubu, stručnom štabu. Jako sam srećan što sam ovdje i nadam se da ćemo zajedno uspjeti da ostvarimo taj cilj, a to je plasman u play-off. Ovogodišnjim pojačanjem su iz rukovodstva kluba, kažu, zadovoljni te ističu da se nadaju plasmanu u prvih 8 ekipa u play-offu. Stefan Tomović, 2001. godište, igra na poziciji ofanzivnog veznog igrača. O njegove karijere treba da pričam, prošle godine u Čukaričkom asistirao, davo golove, ne ulazim u razloge njegovog neigranja, nama je, kad se ukazala prilika, na obostrano zadovoljstvo, jako brzo su dogovorili sa Tomketom. Njega je Nemanja Krsmanović, momak rođen 2003. godište, pokriva pozicije levog bočnog napadača i levog beka. Momak koji je prošao Partizanovu školu, odigrao oko 10 utakmica u Superligi u Topoli, otisnuo se preko. Ilija Martinović, 94. godište, igra na poziciji centralnog beka. Momak sa puno inostranog iskustva, profesionalac, nadam se da će da opravda sve ono zbog čega je ovde. Marko Kerkez, momak rođen 2000. godine, pokriva poziciju levog centralnog beka i levog beka. Momak koji je odigrao u Kabelu, u Gatu, tehničke i fizičke sposobnosti su nas naterale isto da pojavila se prilika raskine ugovor s Vojvodinom, odmah smo brzo reagovali.